Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi uspenje presvete Bogorodice. Gospod koji je na Sinaju zapovedio petom zapovešću, poštuj oca svoga i mater svoju, pokazuje primjerom svojim kako treba poštovati roditeljku svoju. Viseći na krstu u mukama, on se seti matere svoje i pokazujući na apostola Jovana, reče joj, ženo, eto ti sina. Potom reče Jovanu, eto ti matere. I tako zbrinuši svoju majku, on izdahnu. Jovan imaše dom na Sionu u Jerusalimu, u koji se nastani i Bogorodica i osta da živi do kraja svojih dana na zemlji. Svojim molitvama, blagim savjetima, krotošću i trpeljivošću, ona mnogo pomagaš apostolima sina svoga. Uglavnom je sve vreme do smrti provela je ona u Jerusalimu, obilazeći često ona mesta koje su je podsjećala na velike događaje i na velika dela sina svoga. Naročito je često pohodila Golgotu, Vitlejem i Goru Jeleonsku. Od njenih dužih putovanja pominje se njena poseta svetom Ignjati u Bogonoscu u Antiohiji, poseta svetom Lazaru četvorodnevnom, episkopu Kiparskom, poseta svetoj gori koju ona blagoslovila i bavljanje u Efesu sa svetim Jovanom za vreme velikog gonjenja hrišćana u Jerusalimu. U svojoj starosti ona se često molila Gospodu i Bogu svome na Jeleonskoj gori, na mestu vaznesenja njegova, da što pre uzme iz ovoga sveta. Jednom prilikom javio se arhangel Gavrilo i objavio joj da će kroz 3 dana biti upokojena. I dada je angel Boži jednu granu palmovu koja će se nositi pri njenom sprovodu. S velikom radošću ona se vrati doma, poželevši u srcu da još jedan put u svome životu vidi sve apostole Hristove. Gospod je ispunio ovu želju i svi apostoli, nošeni angelima i oblacima, na jedan put se sabraše u dom Jovanov na Sionu. Sa velikom radošću vide ona svete apostole, ohrabri ih, posavetova i uteši. Potom mirno predade duh svoj Bogu bez ikakve muke i bolesti telesne. Apostoli uzeše kovčeg s telom njenim, od koga izlazaše aromatni miris, i u pratnji mnoštva hrišćana preneše u vrt Gecimanski u grobnicu svetog Joakima i Jane. Od zlobnih jevreja zaklanjaše ih oblak po promislu Božjem. Neki sveštenik jevrejski Atonije dohvati rukama kovčeg u namari da ga preturi, ali u tom času angel Božji osjeća mu obe ruke. Tada on zavapi apostolima za pomoć i bi iseljen pošto izjavi svoju veru u Gospoda Isusa Hrista. Apostol Toma beše izostao, opet po Božjem promislu, da bi se tako opet otkrila jedna nova i preslavna tajna o svetoj Bogorodici. 3. dana stiže i on i poželi da celiva telo presvete Bogorodice. No kada apostoli otvoriše grob, nađoše samo plaštanicu, a tela ne beše u grobu. Toga večera ona se javi apostolima, mnoštvom angela okružena i reče im, radujte se, ja ću biti s vama navek. Ne zna se tačno koliko stara beše Bogorodica u vreme uspenja svoga, ali preovlađuje mišljenje da je bila prešla 60 godina svoga zemnog veka. Gospod Višnji tako reče, iz tvog srca, devo čista, voda živa da poteče, te da žedni piju Hrista. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Te da žedni Hrista piju, gorki njime da se slade, slepi njime da se miju i žalosni leče jade. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Iz večnosti piće stiže, suh vremena potok nali i opet se k nebu diže, okrepi se svet sustali. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni. Slava tebi, o prečista, slava tebi, Bogomati, ti nam rodi živo Hrista, živu vodu blagodati. Istočniče živonosni, mi smo tobom svi ponosni.
Rasuđivanje. Mnogo premogo može se svaki verni poučiti iz života Deve Bogorodice. No da napomenemo ovde samo dve stvari. Ona je imala običaj da često hodi na Golgotu, na Goru Jeleonsku, u vrt Gecimanski, u Vitlejem i na druga mesta znamenita zbog sina njenog. Na svima tim mestima, a naročito na Golgoti, ona se koleno preklono Bogu molila. Time je ona dala prvi primer i postrek vernima da posećaju sveta mesta iz ljubavi prema onome koji ih prisustvom svojim, stradanjem i slavom svojom učini svetim i znamenitim. Drugo, mi saznajemo kako se ona u molitvi svoje za što skori ishod iz ovog života molila, da duša njena pri odlučenju tela ne vidi knjaza tame i njegova strašilišta i da skriveno od oblasti tamne nesretne se sa satanskom silom. Vidiš kako je strašno duši proći kroz mitarstvo. Kada se tako molila ona koja je rodila razoritelja Ada, koja i sama ima ustrašujuću silu nad demonima, šta je onda ostalo za nas? Iz prevelike smirenosti ona se sva polagala na Boga i nije htjela pouzdavati se na dela svoja. Još manje smeli bi mi uzdati se u dela svoja, još više trebali bi mi da se položimo u ruke Božje, vapijući za milost njegovu, naročito za milost pri ishodu duše iz tela. Sozrcanje. Da sozrcam čudesnu potvrdu kojom Samuilo potvrdi reči svoje pred narodom, 1 Samuilova 12, i to, kako Samuil reče narodu da je zlo pred Gospodom to što tražiše sebi cara pored Gospoda cara, kako za potvrdu svojih reči prizva Boga da pusti gromove i dažd, kako se spuštiše gromovi i dažd i kako se narod uboji Boga i Samuila. Beseda o najslavnijem detetu. Jer nam se rodi dete, sin nam se dade, kome je vlast na ramenu njegovom, ime je njegovo veliki saveta angel, čudni savjetnik, Bog silni knez mira, otac budućeg veka. Isaija 9.6. Ko je smrtni čovjek u svojoj istoriji ljudskoj, na koga bi se mogli primeniti svi ovi nazivi, sva ova vlast, sva ova slava? Nikoji. Zato sveti Zlatousti veli, ovo je nemoguće razumeti u odnosu ma koga drugog čoveka, nego samo u odnosu Krista. Prorok ovde jasno izražava dve prirode u spasitelju sveta, čovečansku i božansku. Rodi se dete, to označava čisto dovičansku prirodu. Sin nam se dade, to sjedinjuje dve prirode u jednoj ličnosti, sin Božji i sin Devin, u ličnosti ovaploćenog Gospoda. Ostali nazivi pak označavaju božansku prirodu Gospoda Isusa. Vlast je njegova na ramenu njegovom, to jest vlast je njegova, njegova sopstvenost i nije pozajmljena. Veliki savjet, nije li to sveta trojica? Angel ili poslanik i vesnik, koga trojičnog savjeta jeste Sin Božji, slovo predvečno. Čudni savjetnik, jer je sve čudno, sve iznenađenje, sve novac što od njega i kroz njega dođe rodu ljudskom. Bog silni, šta bi Arije na ovo rekao i njegove moderne pristalice koji odriču božanstvo Gospodu Isusu. Knjaz mira, jer od njega je mir trajni, mimo njega rat s polja i iznutra. Otac budućega veka, kao što je on gospodar prošlosti, tako i budućnosti. No on je još otac crkve, tvorac novog sveta, osnivač carstva Božjeg. Ovo divno i tačno viđenje vide sam Isaija, sin Amosov, na 700 godina, pre nego se ono objavi celoj vasioni. O Gospod Isuse, prorocima ti si najslavnije preskazanje, vernima najslavnije otkrovenje. Otključaj um naš, da bi u nju ušla čudesna slava veličanstva toga i otključaj srce naše,
da bi se ispunilo životvornom ljubavlju Tvojom. Tebi slava i hvala vavek. Amin.